godina, rahat luka malo je. Čovjek mu'min, za njim žale sva stvorenja. Za njim plaću, za njegovom smrću plaću i nebesa i zemlja. Bileži imam Tabari u svome tefsiru, također imam Al-Bejheqi u Šu'bul Imanu, od Saida ibn Džubeira, radijallahu ta'ala anhu, kaže, došao je jedan čovjek od Ibn Abbasa, pa mu je rekao, o Ebu Abbas, jesi li čuo riječi Allaha za ođel, pita ga o ajetu u kome uzvišeni Allah kaže tema beket alejhim usema oma kanu mongvari. I njih nisu oplakivali ni nebesa ni zemlja. Nisu ih oplakivali. Kaže, da li to nebesa i zemlja plaću za nekim? Pa kaže Ibn Abbas, da. Nebesa i zemlja plaću za čovjekom. Kaže, nema ni jednog čovjeka. A da nema vrata na nebesima. Iz tih vrata dobija opskrbu i kroz ta vrata se dižu njegova djela na nebesa. Pa kad čovjek umre, ta se vrata zatvore. Pa tada nebesa plaću. I mjesto na kome je klanjao na ovoj zemlji, kada više ne dolazi na to mjesto da klanja, zemlja plaće za njim. A kaže ovaj ajet koji je objavljen povodom Firauna i njegove svite, i nisu ih oplakivali ni zemlja ni nebesa, oni nemaju dobrih djela, pa se ništa nije dizalo na nebesa, pa stoga nisu plakali za njima. Nisu iza sebe ostavili dobra djela, pa da žale nebesa i zemlja za takvim stvorenjima. Došlo je u hadisu koga bilježi Ibn Hibban u svome sahihu od Ebu Hurere sa dobrim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, čovjek mu'min kada bude stavljen u kabur, on je u zelenoj lijepoj bašći. Tako kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. On je u zelenoj lijepoj bašći, otvorit će mu se kabur 70 podlaktica i bit će mu osvjetljen. Potom je upitao sahabe, znate li zašto je Allah objavio riječi fa inna lahu ma'ishatan danka, on će tada imati tegoban život. Znate li u vezi koga je objavljen ajet? Kažu, Allah i poslanik najbolje znaju. Kaže, objavljen je ovaj ajet u vezi nevjernika i kazne u kaburu koju će imati. Walladhi nafsi bi yadihi. Tako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, kada nevjernik bude stavljen u kabur, bit će mu predočeno 99 tinnina. Kažu, šta je tinnin, Allahov poslaniče? Kaže, tinnin to je 70 zmija. A svaka od tih zmija ima po 7 glava. Koje će ga grizt i koje će njegovo tijelo grebati. Te zmije, ima ih 99, a od svaka od tih predstavlja 70 zmija, a svaka ima 7 glava. Tako kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme u ovome hadisu. I tako će ga, kaže, patit do sudnjega dana. Kaže Umu Seleme radijallahu ta'ala anhu, kako je došao kod muslima u sahihu, kada je Ebu Seleme preselio, došao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme i zatvorio mu oči. I rekao, duša prati, ili pogled prati dušu kada izlazi. Pa su prisutni od porodice Ebu Selemove počeli plakati. Pa kaže, nemojte doviti protiv sebe. Govorite lijepe riječi, jel meleki aminuju? I kažu, Allahu uslišaj, jel, na ono što vi kažete. Potom je rekao, kada čovjek bude u kaburu, dođu mu meleki. I pitaju ga, ko ti je gospodar? Pitaju, ko ti je gospodar? I šta ti je vjera? I ko ti je poslanik? Pa će kazati, moj gospodar je Allah. I moja vjera je Islam, a poslanik je Muhammed Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Pa će mu kazati, a otkud ti znaš da je on poslanik? Kazat će, čitao sam Allahovu knjigu i našao ga zabilježena tu, pa sam povjerovao u njega. Pa će čuti glasnika iz nebesa, i to su riječi Allaha, yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah će učvrstiti one koji vjeruju postojanim govorom na dunjaluku i na ahiretu. Potom će čuti glas glasnika koji će kazati, pripremite mome robu postelju iz dženneta i obucite ga u odjeću džennetsku i otvorite mu vrata ka džennetu. Pa će tako biti urađeno. Pa će osjetiti lijepi miris iz dženneta koji će mu doći. Pa će mu se otvoriti pogled da vidi onoliko dokle dopire njegov pogled, jel? Toliko će mu se otvoriti. A ako bude bio kafir, neće znati odgovoriti na ova pitanja, pa će se kazati, pripremite mu postelju od vatre i obucite ga u odjeću od vatre i otvorite mu vrata džehennemska, pa će mu dolaziti džehennemski, znači džehennemska vrućina, još dok je u kaburu, bit će tu kažnjen. Bileži imam Hakim, imam El-Bejheqi u svome dijelu potvrda kaburskog azaba. Ima posebno dijelo na tu temu.
sa dobrim lancem prenosilaca od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada vjernik bude stavljen u kabur, kod njegove glave dođe namaz, s njegove desne strane zekjat, sa lijeve post, a is kod nogu mu dođe njegova dobra djela od sadake, od namaza, od spajanja rodbinskih veza, od pozivanja na dobro odlačenje zla, od dobročinstva prema ljudima i druga djela budu kod nogu. Pa kada treba da bude kažnjen sa strane glave, kaže namaz, ne može se njemu prići s ove strane. Kada kazna dođe, azab, sa desne strane, kaže zekjat, nema prilaska s desne strane. S lijeve strane, kaže post, nema s strane nogu, kažu dobra djela koja je činio, ne može se prići ovome robu. Pa će mu učiniti se na zapadu da sunce zalazi. Pa će kazati, pustite me da klanjam. Pa će kazati, ko je ovaj čovjek koji ti je poslan? Čovjek koji je poslan, kako se zove? Ko je on? Kazati, pustite me da klanjam. Kažu, klanjat ćeš, obavijesti nas, ko je taj čovjek? Pa će kazati, to je Muhammed, Rasulullah, poslao ga Allah sa istinom da ljude izbavi iz tama na svjetlo. Pa će mu otvoriti vrata prema džehennemu i pokazati mu njegovo mjesto u džehennemu koje mu je bilo pripremljeno da je bio nepokoran. Pa će biti sretan što nije završio u džehennemu. Potom će se otvoriti vrata prema džennetu, pa će pogledati u džennet i kažu, ovo je tvoje mjesto koje ti je pripremljeno u džennetu zato što si bio pokoran, pa će njegova sreća se još više povećati. I tako će ostati dok ne bude proživio. Kaže Al-Bara ibn Azib, kako bilježi ima Ebu Davud sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, izišli smo jednoga dana sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme da klanjamo dženazu čovjeku od Ensara. Pa smo došli do kabura prije nego što je lehd iskopan. Pa smo sjeli oko kabura, skrušeno kao da su na našim glava ptice. A poslanik sallallahu alejhi ve selleme drži u svojoj ruci jedan štap i sa njim kopka zemlju. Pa je digao glavu i rekao, tražite utočište kod Allaha od kaburskog azaba. Potom je rekao, kada čovjek bude stavljen u kabur, doći će melek, pitati ga o njegovoj vjeri i pitaće ga o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i pitaće ga komu je gospodar. Potom je spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve selleme hadis o kome smo prethodno govorili da će čovjek biti posrto u džennet. A hadis Ebu Seleme, kada je preselio, koga bilježi Muslim, od Umu Seleme radijallahu ta'ala anha, u njemu se navodi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allahu dragi, oprosti Ebu Selemi i povećaj njegove deređe među onima koji su upućeni sudnjem danu. Allahu dragi, oprosti njemu i nama i učini njegov kabur prostranim i osvijetli mu ga. Dakle, vjernik biva nagrađen u kaburu, pa da nije te nagrade bilo u kaburu, kakva bi korist bila od ovih dova poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I došlo je u hadisu kod imama Tirmizije, kaže se, kada čovjek bude stavljen u kabur, dođu mu dva meleka, crna, zelena ili plava, i pitaju ga. Pa kada da odgovor na ono što ga pitaju, otvorit će mu se kabur 70 podlaktica sa 70 podlaktica. Znači 70 podlaktica dužno i širinski. Pa će biti u svome kaburu, pa će kazati, Allahu dragi, ili će kazati, dozvolite mi da se vratim na dunjaluk pa da obavijestim moju porodicu ovim blagodatnim žicima. Pa će kazati, ne spavaj kao što spava mladoženja i ne budi ga osim njemu najdraža porodica. Pa će tako ostati na tom mjestu dok ga uzvišeni Allah te barake o teala ne proživi na sudnjem danu. Molim Allaha za ođel da nas učini od onih koji će uživati u kaburu. Samo tebe molim ja, zači moja duša žudi, u džennetu tvom iman.